Dobar dan, danas je Svjetski dan čitanja na glas, a mi čitamo za vas hrvatske usmene priče. Čitamo priču Zlatna jabuka. A priča ide ovako. Bijahu kralj i kraljica, imali su kćer jedinicu. Vaza se ona igrala zlatnom jabukom koju je bijaši darovao pradjed. Djevojčica se igrala njome u kraljevskom vrtu. Igrala se, igrala, dok je nije upala u dubok zdenac. Gorko je plakala, nije znala tko će joj jabuku izvući iz zdenca. Zaludu je molila, dok najednom nije iz dubine ispuzla žaba krastača. Što ti plačeš, govorila je, upala mi zlatna jabuka u zdenac. Donijet ću ti je, obećaš li mi da ćeš učiniti ono što poželim. A željela bih s tobom jesti za stolom. Možeš, samo mi donesi jabuku. I žaba joj izvuče zlatnu jabuku iz zdenca. Djevojčica se odmah zaigrala i žabu u isti čas zaboravila. Jedva čula kako je pljusnula na dnu studenca. Ali kad se djevojčica naigrala, pa doma gladna za stol sjela, najednom netko pokuca na vratima. A tko je to bio, možete saznati ako dođete na odjel za rad s djecom i mladima i posudite ovu knjigu.